Za upis studenata u prvi ciklus prve godine raspisan je konkurs za 862 mjesta za sve studijske programe na 8 fakulteta univerziteta u Zenici. Da tržište rada u ovom slučaju diktira interes za studiranjem, saglasni su studenti. Tarik Islamović, student je Filozofskog fakulteta u Zenici i smatra da i sa izborom društvenih nauka i tehničkih fakulteta postoji perspektiva. Mislim da većina studenata, to je maturanata koji su završili, većinom se opredeljuje na softversko inženjerstvo, mislim sa razlogom, ali isto tako bi postao studente da upisuju ono što voli i također da se ne vode time gdje se nalazi slobodna radna mjesta, to će već doći samo po sebi, da se vode onim što voli i da to upisuju. Kroz projekte i promocije fakulteta pokušava se barem ublažiti ovaj rastući problem smanjenog broja upisanih studenata. Urađeno je mnogo, ističe rektor Zeničkog univerziteta, te se očekuju i pozitivni efekti. Mi na univerzitetu smo uradili sve da bi što bolje predstavili naš univerzitet potencijalnim studentima. Radili smo dobru promociju kroz obilaske škola, kroz društvene mreže, kroz razgovore sa našom djecom, kroz otvaranje dana otvorenih vrata i evo očekujemo da ćemo napraviti neki rezultat. Uz kvalitet nastave značajno je i također raditi i na promociji, te prezentovati rezultate nastave kao i proširiti kompetencije studenata i povezati se sa lokalnom zajednicom, naglašava prodekan Filozofskog fakulteta Univerziteta u Zenici. Negdje smo na oko 30% popunjenih kapaciteta, ali zapravo pošto upisni rok traje i naredne sedmice, zapravo sve do 1. jula, iskustvo nas uči da se najveći broj zapravo potencijalnih studentica i studenata prijavljuje upravo u tom periodu. Politehnički fakultet, odnosno studij softverskog inženjerstva, s druge strane, zajedno sa medicinom, su jedini koji su planiranu kvotu ispunili, pa čak i u prvom roku. Obrazovni sistem ključan je za društveni napredak. Njegov razvoj zahtijeva sveobuhvatan pristup koji uključuje društvene, privredne i obrazovne promjene. Lamija Bajramović, BHT1, Zenica.